Mesec maj rezervisan je za prijavu upisa dece u predškolsku ustanovu Boško Buha. Nakon sprovedenog upisa, komisija koja je formirana razmatraće pristigle molbe, nakon čega će biti objavljene liste primljene dece. U pripremni predškolski program upisuju se deca rođena od 1. marta 2009. do 1. marta 2010. godine. Po spiskovima koji su dobijeni od lokalne samouprave, ukupan broj dece za upis u obavezni pripremni predškolski program za 2015-2016. Godinu je oko 450. Objašnjava direktor ustanove Jadranka Uzelac i dodaje. Što se tiče dokumenata, uglavnom to idu izvodi iz matičnih knjige rođenih, znači fotokopija ne mora biti novijeg datuma, potvrda o prebivalištu deteta i to je inače obavezno. Iz tog razloga, zato što naš osnivač, opština Inđija, znači plaća 80% od ekonomske cene i zato moraju deca biti sa teritorije opštine Inđije i zbog toga moraju imati tu potvrdu o prebivalištu. I fotokopija lične karte roditelja, uverenje iz doma zdravlja, potvrda koja izdaje dom zdravlja, odnosno pedijatar koji vodi dete. Tako da to i vezano za celodnevni boravak, i ove godine će dostavljati potvrdu o zaposlenju od poslodavca, ali ćemo tražiti i EMA obrazac za prijavu.